Dobro večer, dragi Stubrečani. Dobrodošli, dragi i poštovani gosti. Ovo prepuno pozorište potvrđuje ugled i podršku koju imamo kod građana Zenice. Potvrđuje da je naša kampanja kroz isključivo nuđenje rješenja za goduće probleme grada Zenice najbolja. I potvrđuje da je naša socijaldemokratska opcija pobjednička. U minulih 8 godina naslušali smo se priča i lažnih obećanja da bismo mogli roman napisati. Zato ću ja večeras biti što kraći i konkretniji. Dok se po gradu šije carevo novo ruho, mi nemamo privilegiju udisati čist zrak. Dok se po gradu šije carevo novo ruho, našim gradom vladaju napušteni psi. Dok se šije carevo novo ruho, našim gradom hodaju Betinom gradom bez posla naša djeca. Dokle? Do 7. oktobra ni dana duše. Ćemo da se pogledamo u oči sa našim gradom. Izađemo na izbore, zaokružimo SDP i u indeks svoje savjesti upišimo čistu desetku. Vrijeme je da kažemo dosta. Dosta je laži i obmana da će zaposliti više hiljada nezaposlenih. Dosta je nečistog zraka, dosta je skupog i lošeg grijanja. Dosta je jaransko-mafijaške halke koja u zadnjih 8 godina spiskala 300 miliona kajmova koji su korist imali samo odabrani pojedinci firme. $300 miliona naših para, a nikad nismo pored toliko novca lošije živjeli. Pored 300 miliona živimo u gradu socijalnih slučajeva. Broj nezaposlenih se povećava, kao i broj korisnika narodne kuhinje, dok nas ubjeđuju da nam je bolje i da nam je dobro. I imaju hrabrosti da traže glas na izborima. Kažu, imaju konačno tim za Zenicu. Kakav to trener pravi tim 8 godina? Pa kako su mu igrači dosta digali zano to vi svi, jel tako? Kakav to menadžer 8 godina stvara tim za Zenicu? To nije tim, to je dim. Tim obmana i laži, sumnjivih projekata, jaranskih tendera, babinih stranačkih sinova u državnim firmama opšte bijede i neizvjesnosti. Da li tom timu za Zenicu treba dati još 300 miliona pa da nas naredne 4 godine dokrajiće? Imamo tim za pobjedu. Sasvim novi tim, sastavljen od mladih, moralnih, stručnih, kreativnih, energičnih ljudi, neopterećenih hipotekama iz prošlosti, tim u kojem 90% ljudi nikad nije bilo ni u zakonodavnoj ni u izvršnoj vlasti. Ljudi koji svojim novim idejama i programima mogu povesti Zenicu naprijed. Došao večeras da rešavam probleme koji godinama pritišću naš grad kao igor. Već sam došao da vam kažem da imam rješenje za te probleme. Realizacijom naših programa omogućit ćemo smanjenje nezaposlenosti, očuvanje životne sredine i smanjenje zagađenosti, veću briga prema socijalnim ugroženim penzionerima, veću potporu mladima, veću brigu o invalidima i bolestima, intenzivniji razvoj poljoprivrede i sela sa pratećom komunalnom infrastrukturom. A samo naša lista i SDP su garant borbe protiv kriminala i korupcije zajedno sa našim drugovima na višim nivoima vlasti. Ovo nije isto.
ali nije ni rat za Bosnu i Hercegovinu. Ovo je izbor za pravu opciju koja je jedina ima rješenja i način kako da građanina vrati vjeru i dostojanstvo i da posao u ruke. Večerašnji skup, baš ovdje, ima simboliku, jer večeras smo ovdje, a za 8 dana smo u zgradi preko puta. Jer samo SDP-ovim timom, Zenica može da ide naprijed do konačne pobjede.